sa njima večera završavamo. Srpsko klubovičko društvo, dr. Nata Stojanović. Osnovano je 1885. godine i jedno je od najstarijih društava u Bosni i Hercegovini. Više od 60 godina društvo koje trenutno broji oko 300 članova priređuje koncerte u zemlji i inostranstvu gdje su uvijek radoviđeni gosti. Potvrda njihovom kvalitetnom radu je prijem društva u Svjetsku folklornu asocijaciju, čime je i zvanično postalo našim kulturnim ambasadorima na svjetskim festivalima. Interesantno je pomenuti da je himnu društva napisao srpski pjesnik Aleksa Šantić, a muziku kompozitor Josip Marinković. Članovi Srpskog kulturničkog društva dr. Nata Stojanović u koreografiji Krzeta Menkovića zatvorit će večerašnji program igrom iz Bosanskog gradskog krajišta.